Best for Soil, kompost, praktične informacije. Bok, ja se zovem Alfred Grant. Ovaj Best for Soil video govori o općoj definiciji komposta kao i vrstama komposta. Također možete vidjeti koje su koristi od upotrebe komposta i kojim izazovima se možete susresti prilikom njegovog korištenja. Na kraju videa pronaći ćete dodatne informacije o tim temama. Razmislite o gledanju ostalih video zapisa Best for Soil o kompostu i drugim temama vezanim za zdravlje tla. Sastavljena organska materija ili SOM je proizvod koji nastaje mikrobnim raspadanjem organske materije u aerobnim uvjetima. Ovisno o načinu kompostiranja, veličini, intenzitetu operacije i ulaznom materijalu, može se proizvesti veliki raspon komposta s različitim kvalitetama. Termofilni kompost ili kompost vrućeg truljenja najčešća je vrsta kompostnog proizvoda. Može se proizvesti u različitim razmjerima od malih skupina ručnim okretanjem do onih pomoću traktora ili čak samohodnim industrijskim kompostiranjem. Termofilni kompost doseže temperature od 60 do 65 stupnjeva Celzijusa nekoliko dana tijekom nagomilavanja. Ove temperature jamče ubijanje i deaktivaciju sjemena korova i patogena u kompostu. Vermikompostiranje je najprirodniji postupak kompostiranja. Uključuje epigene zemljane gliste kao što je Eisenia fetida. Važno je da se u tom procesu ne pređe temperatura od 35 stupnjeva Celzijusa, jer se u protivnom te gliste mogu uništiti. Vermikompost ima najveću raznolikost mikroba, a smatra se učinkovitim u suzbijanju nekih patogena, ali ne uništava ili deaktivira sjeme korova. Stoga se u proizvodnji većih razmjera preporučuje kombinacija termofilnog kompostiranja i vermikompostiranja. U praksi se provode i druge metode kompostiranja, poput terenskog kompostiranja ili kompostiranja u naslagama. Po definiciji, kompostiranje se uvijek vrši pod utjecajem kisika, stoga metode koje koriste anaerobne uvjete nisu kompostiranje, već fermentacijske metode. Zbog intenzivne obrade tla i drugih mjera upravljanja zemljom, udio organske tvari u našim tlima drastično je smanjen u posljednjem stoljeću. Primjena komposta može značajno povećati organske tvari u tlu. Smanjena organska tvar tla, učestala obrada tla, pesticidi i primjena mineralnih gnojiva rezultirali su povećanjem razine slabe mikrobne raznolikosti. Kompost nije samo izvor mikrobne raznolikosti, već i hrane kao i staništa za mikrobe u tlu. Dugotrajna i stalna primjena kemijskih hranjivih tvari, poput dušika, fosfora i kalija, rezultat je nedostatka plodnosti tla. Kompost ne sadrži samo nekoliko glavnih hranjivih sastojaka, već i elemente u tragovima i život tla, koji može mobilizirati fiksne hranjive tvari iz tla. Biološka raznolikost je glavno bogatstvo prirode u borbi protiv prevlasti određenih vrsta. Kao poljoprivrednik i proizvođač možete iskoristiti kompost kako biste vratili biološku raznolikost u svoja tla i time suzbili urođene bolesti tla. Koji su glavni izazovi za proizvodnju i primjenu komposta? Kompost ili čak resursi za pravljenje komposta nisu uvijek dostupni. Ovaj se problem odnosi na tehnologiju proizvodnje i širenja komposta. Ovisno o području moraju se uzeti u obzir različiti propisi za proizvodnju i uporabu komposta. Također, postoji rizik da se u tlo s kompostom unesu onečišćenja poput otpadaka ili teških metala. Ako želite dobiti više informacija o kompostu, slobodno pogledajte web stranicu Best for Soil gdje možete pronaći dodatne informacije.